Braćo moja i plemente sestre, Ramazan nas uči da Allah Đelešanuhu i njegove darovi i njegove njegovi fadileti i mudro davanje i olakšavanje svojim robovima ne biva na način kako mi to razumijemo. Što se tiče nas, mi bi volili da nikad ne gladnimo, je li tako? To je istina. Da nam Allah Đelešanuhu nije naredio da poslije mjesec Ramazan, bil ti kad Allahov robe 18 sati bio bez jela i pića? Ja ne. Ali pošto mi moj gospodar naredio, ja to radim. Iako osjetim glad i žeđ ponekad u nekim danima, veoma žestoko. Ali ne želim da se iftarim, jer je imperativom došlo da Allah Đelešanuhu rekao onaj وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّ يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْحَيْطُ الْأَبْيَدُ مِنَ الْحَيْطَ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّ الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. I jedite i pijte sve dok ne možete prepoznati bijeli od crnoga nita od zore. Zatim upotpunite svoj sijam, svoj post sve do akšama, sve do magriba. To je Allahov imperativ. Zbog toga ovaj čin i ovaj imperativ Allaha Đelešanu da putem posta daje, znači, svojim robovima od svojih blagodati i da upravo mjesec Ramazan, mjesec, znači, posta i ostavljanje jela i pića im, i eminentni, znači, da kažem, sredstava za opstanak ljudskog roda na ovom svijetu, upravo tu biva velika Allahova milost i rahmet, što znači da nekad Allah Đelešanu će ti dati nešto u tvom životu, što ti u osnovi kažeš, ma nije ovo, mora da je nešto opasno. Znači, Allah me Đelešanu iskušao naprije nekada sa neimaštinom, nekad me Allah Đelešanu iskušao sa bolešću, nekad me iskušao sa nekim drugim stvarima i ja smatram da je to loše po mene. A upravo u tome, upravo u tom iskušenju stoji hajer za tebe, za tvoju dunjaluk i tvoj ahiret. Pa koliko puta u životu nam dođe iskušenje koje nam je mrsko, pa za par godina se uspostavi da je upravo to iskušenje bilo okretnica na bolje tvoga života. Što znači da onaj treba da jedno od imanskih šarti jeste al-imanu bil qada'i wal qadar, iman u Allahovo određenje i njegov kada, njegovu presudu. Da čovjek bude sa tim zadovoljan, jer treba da bude ubijeđen da Allah Đelešanuhu, ona nikada neće sebi dozvoliti da učini nepravdu svojim robovima.